Učenici osmih razreda od sada će na kraju školovanja polagati završne ispite, odnosno malu maturu. O tome je danas bilo reči na radnom sastanku sa nastavnicima osnovne škole Stari grad, ali i o načinima da se nastavni proces unapredi i uskladi sa evropskim standardima. Mi smo napravili jedan projekat koji je razvojnog tipa i tek za 4 godine ćemo imati tu pravu maturu u punom obimu sa 3 testa. Ove godine ona manje više slična kao što je bilo i prošle godine. Sa nama su kolege iz evropskih institucija koje nam pomažu da prosto taj završni ispit bude kvalitetan i pomažu nam u tome da se koncipiraju završni ispiti za srednje škole. Dakle, mi ove godine krećemo sa osnovnom školom, to je prvi završni ispit sa kojim se đaci susreću, a u narednim godinama to će biti i završni ispit za srednje škole. Dakle, sa nama su kolege koje finansiraju taj projekat i prate šta se događa u sistemu obrazovanja Srbije. Osnovna škola Stari grad jedina je u Zlatiborskom okrugu koju je posetila Evropska delegacija za obrazovanje kako bi se upoznala sa načinom rada i postignutim rezultatima. Meni je jako drago što je pomoćnik ministra izabrao našu školu sa svojim saradnicima kao i šef za evropske integracije u Beogradu, zapravo pri Ministarstvu prosvete, i ceo tim iz Evropske unije vezan za obrazovanje što su izabrali našu školu da je posete. Jedan od razloga kojima su se oni rukovodili za ovu posetu jeste učešće naše škole u mnogobrojnim projektima. Jedan od projekata koji se trenutno realizuje jeste projekat DILS, projekat Zeleni talas, koji je takođe evropskog nivoa. Osnovna škola Stari grad ima 1037 učenika u 43 odeljenja sa kojima rade 104 zaposlena. Nastava se odvija u 2 smene u matičnoj školi i u 2 isturena odeljenja u Volujcu i Turici. Škola je uključena u više projekata i veoma ih uspješno realizuje. Jedna je od retkih škola u Srbiji u kojoj učenici uče 3 strana jezika – ruski, engleski i italijanski.